Tradicionalno najposjećeniji događaj za djecu na području grada Lukavac, kojeg organizuje javna ustanova Radio Televizija Lukavac, je festival U susret proljeću. Generalni pokrovitelji manifestacije su grad Lukavac i kompanija Šišeram Soda Lukavac. Tim povodom generalni direktor ove kompanije Mehmet Tekin Ozdemir sa svojim saradnicima posjetio je Radio Televiziju Lukavac. Sa direktoricom Jasminkom Memić razgovarano je o dugogodišnjoj poslovnoj saradnji koju ima ova kompanija sa našom kućom. Velika mi je čast i zadovoljstvo što smo danas imali priliku da ugostimo direktora ovako prestižne, važne i u okvirima našeg grada i Bosne i Hercegovine i regiona kompanije. To je Šišeram Soda Lukavac. Oni su naši dugogodišnji poslovni partneri. Ove godine odlučili su se i na korak više, te su nam omogućili jedno veliko sponzorstvo, pokroviteljstvo naše manifestacije U susret proljeću, koju organizujemo evo 14. put za redom. Danas smo razgovarali i o našoj dosadašnjoj poslovnoj saradnji. Jedni drugima smo uputili riječi pohvale, jer se radi o uistinu kvalitetnoj saradnji, plodonosnoj, na obostrano zadovoljstvo, i najavili neke nove zajedničke projekte u narednom periodu. Kompanija Šišeram Soda Lukavac u našem gradu, pored dugogodišnje podrške festivalu U susret proljeću, podržava i druge slične dečije manifestacije. Pored kompanije Šišeram, koja je pokrovitelj glavnih nagrada za festival, ovaj događaj podržavaju i prijatelji projekta. Prijatelji ovogodišnjeg festivala su i Lukavac Cement, grad Lukavac, koji je evo svake godine do sada omogućio uopšte održavanje ovog festivala, i naši prijatelji iz Centra za kulturu Lukavac, koji su nam tehnička podrška. Najveća proljetna zabava u našem gradu je spremna i bit će održana u subotu 23. marta u velikoj sali Centra za kulturu Lukavac od 19 sati. Neke od najvećih hitova na velikoj sceni Centra za kulturu će izvesti učenici iz 7 osnovnih škola, njih 14 koji imaju šansu iskazati svoj talenat i nastupiti uz veliku podršku školskih drugara. U oči festivala svih 14 učesnika vrijedno se priprema sa svojim nastavnicima, a značajnu podršku i savjete na svojim probama imaju i od profesorice Jasminke Glinac.